veče, poštovani gledaoci. Pratite naš novo izdanje regionalne hronike Pirotskog okruga koje emituje ovo vreme regionalna televizija Pirot. Večeras ćemo govoriti o gradskom i prigradskom prevozu, odnosno novinama koje nas u tom smislu očekuju, o konkursima koje je raspisao grad Pirot za nevladine organizacije, za studentske stipendije i još dosta konkursa koji su u toku i neki od njih koji će biti raspisani. Biće tu naravno i tema iz oblasti obrazovanja i sporta kao i obično. Najavit ćemo promotere 8. sajma Pirotske peglane kobasice, ali ostanite uz naš program, bit ćete u mogućnosti da dobijete i večeras dva puta po dve karte za ovu manifestaciju. Naš gost bit će kolega Denis Ranđelović, s obzirom da naša kuća radi dve produkcije, odnosno dva serijala. Jedan počinje da se emituje večeras u 21 čas, Šansa za roditeljstvo. Autor je koleginica Ana Filipović-Gogić, a kolega Denis Ranđelović najavit će serijal koji će početi da se emituje sutra u 21 sat. Reč je o serijalu Novini, odnosno Vesti, i odnosi se na bugarsku nacionalnu manjinu, odnosno Vesti na ovom jeziku. Mnogo je razloga da i večeras u narednih 30 minuta ostanete uz naš program, a mi vas pozivamo da najpre pogledamo Vesti dana. Novi sistem organizacije gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu. Dva nova serijala u produkciji televizije Pirot. Pirotski beli počeli pripreme za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. Popust za nezaboravan spust, zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Gradu Pirotu u ovoj godini predstoji svojevrsna reorganizacija gradskog i prigradskog prevoza koji treba povećanjem subvencija za novog prevoznika da bude kvalitetniji. Novi koncesioni akt koji usvojila Gradska skupština donosi novine. Postupak reorganizacije gradskog i prigradskog saobraćaja na teritoriji grada Pirota započet je u skladu sa Zakonom o komunalnim delatnostima i Zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Grad Pirot ušao je u postupak marta 2019. godine kada je izrađen koncesioni akt koji je usvojila Skupština. Na ovaj način započeta je ozbiljna, kompleksna procedura kojom će biti izabran samo jedan prevoznik za obavljanje gradskog i prigradskog prevoza. I tada je bilo predviđeno negde 22 miliona duđe u budžetu za raspodelu tih sredstava radi finansiranja, znači novo za subvenciju, znači u gradskom prigradskom saobraćaju. Međutim, kasnije se dalje komisija je dalje zasedala, razmatrala tu problematiku i našla za shodno da se ta sredstva poveći i ona su maksimalno povećena na 40 miliona dinara. Tako da na neki način se tražila i opravdanost tih sredstava i taj koncesioni akt koji je komisija predložila novi je praktično pred komisijom republičkom koja treba da da saglasnost i da ponovo naša skupština to usvoji i da ide u daljem postupku. A dalji postupak bi bio da se sprovodi konkursna dokumentacija, da se vrši objava konkursa, da se sprovodi javna nabavka, da se vrši izbor najpovoljnijeg ponuđača, sa njim se sačinjava ugovor, to je nacrt ugovora koji treba da usvoji Skupština i tek nakon toga stupa novi prevoznik, se uvodi u posao. Do završetka kompletne procedure putnike na teritoriji grada prevoziće 4 prevoznika koji su već u poslu. Novi prevoznik koji bude uveden u posao moraće drugačije da se organizuje u odnosu na postojeći način, da organizuje prevoz, a da ne dođe do preklapanja linija, kaže Krstić. Biće mu obezbeđena ta sredstva i tada će moći on da organizuje posao sasvim bolje, jer novi koncesioni akt predviđa mnogo veće sredstva, međutim ta sredstva nisu sad obezbeđena, već se ona dodeljuje onom tek kad se sprovede postupak. A šta je to novina, jer će se praktično novi prevoznik će moći da bolje organizuje prevoz, smanjuje se broj kilometraže samih linija, povećavaju se iznos plata radnika,
Tako da, kažem, ima dosta tih elemenata koji utiču zbog čega se povećava taj iznos subvencija u budžetu za 2020. godinu, to je za izbor novog prevoznika. Krstić očekuje da do kraja februara Republička komisija za javno-privatno partnerstvo da saglasnost na koncesioni akt, a onda predstoje svi dalji koraci ka izboru novog prevoznika koji će posao morati da organizuje u narednom osmogodišnjem ciklusu. Krajem decembra grad Pirot raspisao je konkurse za brojne programe i projekte. Pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović kaže da će pored javnog konkursa za stipendiranje studenata uskoro biti i raspisan konkurs za jednokratnu novčanu pomoć studentima. Grad Pirot raspisao je konkurs za stipendiranje studenata za deficitarna zanimanja koji traje do 24. januara. Za jednu stipendiju iz gradskog budžeta izdvojeno je oko 90.000 dinara, a bit će odobreno 15 stipendija. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović najavljuje i raspisivanje konkursa za jednokratnu novčanu pomoć studentima. U te svrhe bit će izdvojeno 1,5 miliona dinara. Grad Pirot ima u vidu, da kažem, i studente koje studiraju na drugim fakultetima, tako da ćemo tokom naredne nedelje raspisati još jedan konkurs koji se odnosi na jednokratne novčane pomoći i ove godine smo u budžetu izdvojili 1.500.000, tako da ćemo, da kažem, na neki način sagledati i ostale studente i pomoći ćemo im da njihovi studentski dani malo bolje, kažem, finansijski budu sagledani. Novina je što je ove godine konkurs za programe u kulturi, odnosno za Pirotsko kulturno leto, raspisan u januaru. Udruženje građana će moći da konkurišu do 1. maja. Iznos koji je predviđen za projekte u kulturi je 1.500.000 i imaju tačno u konkursu oblasti koje mogu da konkurišu i programe koje bi mogli da sprovedu. Udruženja građana moći će da se prijave za učešće za sufinansiranje programa i projekata od javnog interesa, za realizaciju lokalnog akcionog plana za decu Pirota i sufinansiranje i finansiranje programa Božićna škola 2020. Imamo i Božićnu školu gde mogu konkurisati udruženja građana. Rok je 24.1., tako da ima još malo vremena da nam se javlja udruženja. Ove godine su izdvojena 420.000 dinara za razliku od prošle kad je bilo manji iznos. Opširnije informacije o javnim pozivima i konkursima mogu se naći na sajtu grada Pirota ili se mogu dobiti u gradskoj upravi. Vlada Srbije usvojila je uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u ovoj godini. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je prvi pravilnik i javni poziv u ovoj godini za pomoć poljoprivrednicima i to u oblasti nabavke fizičke imovine. Nekoliko dana po objavljivanju pravilnika objavljen je i javni poziv o podsticajima za kupovinu novog traktora. Mogu konkurisati registrovana poljoprivredna gazdinstva i nosioci gazdinstava, privredna društva, zemljoradničke zadruge i preduzetnici. U okviru biljne proizvodnje postoje znači tu kriterijumi, naprimjer ko se bavi ratarstvom, do 2 hektara treba da ima upisano u biljnoj strukturi u trezoru te površine. Ko se bavi povrtarstvom postoje tu također površine, da li je to na otvorenom ili je to zatvoreni neki sistem, postoji također do 2 hektara koji ima površine pod grožđem, do 2 hektara koji ima površine pod raznim voćnim vrstama. Tako da svi oni mogu da se nađu tu gde su, a svi oni koji imaju preko 2 hektara, oni naravno ne mogu da koriste te nacionalne mere, nego oni već ulaze u drugačiji sistem podsticaja i subvencija, to je IPARD program. Takođe i za stočarsku proizvodnju, svi oni stočari koji imaju do 19 krava, oni ulaze u ovaj sistem za kupovinu traktora do 149 ovaca ili koza, a svi oni preko, znači, idu na IPARD program. Podnošenje zahteva počelo je 6. januara i traje do 29. maja. Iznos podsticaja je 50% od vrednosti, a naravno područja koja su kategorisana kao područje sa otežanim uslovima i ruralna područja, ona mogu da ostvare podsticaj čak i do 65%. Tako da kada neki proizvođač, da pojasnimo, kupi novi traktor, polovinu para će vratiti država čak u nekim područjima kao što su otežani uslovi, planinska neka područja, oni mogu i do 65% povraćaja. Po popisu poljoprivrede videli smo starost mehanizacije, naročito starost traktora,
Tako da je ovo jedna od mera Ministarstva poljoprivrede da se eto inovira malo mehanizacija, konkretno traktor na gaz. Dodaje da je ranijih godina bilo veliko interesovanje poljoprivrednika za ovu meru. Uredbom koju je nedavno usvojila vlada Srbije za podsticaje u poljoprivredi za ovu godinu izdvojeno je više od 36 milijardi dinara. A u nastavku govorimo o sajmu, osmom sajmu Pirotske peglane kobasice, a onda ću vam i reći na koji način možete dobiti karte. Promoteri osmog sajma Pirotske peglane kobasice su glumci Boris Milivojević i Marko Gvero i prozni dramski pisac i strip scenarista Dejan Stojiljković, koji je jedan od scenarista serije Senke nad Balkanom. U kulturno-umetničkom delu programa nastupit će bend Kal. Sajam je u hali K 25. i 26. januara. Cena ulaznice je 200 dinara, a u pretprodaji do 24. januara 100 dinara. Organizatori sajma su Turistička organizacija Pirot i Udruženje proizvođača Pirotske peglane kobasice. Generalni sponsor je Jelen pivo, a pokrovitelj grad Pirot. I kao što smo rekli, dva puta po dve ulaznice za one koji se najbrže jave na naš telefon 313 800, tako da možete pozvati, kolega čeka da čujemo ko će biti brz i osvojiti nagrade. Za to vreme sledi naša rubrika Gost hronike. Vreme je i za gosta hronike i večeras mogu da kažem posebno zadovoljstvo jer je kolega Denis Ranđelović ovde sada u drugoj ulozi, kao što i najavio kada je koleginica Ana Filipović-Gogić u ovom studiju govorila o projektu na kome radi i o emisiji koja će biti, prva će biti emitovana večeras, o tome ćemo nešto više kasnije. A Denise, hvala na vremenu u svakom slučaju. E pa hvala tebi na pozivu, dobroveče i sa ove strane stola, jel tako? Eto, Ana je prošlom bila puta tu i ti si najavio da ćeš i ti pričati o onome na čemu radiš naša kuća, između ostalog, pored svih redovnih aktivnosti, radi i na projektima, reč je o značajnim projektima i važnim temama, projekte finansira Ministarstvo kulture i informisanja. Ti si prethodnih, ajde da kažem, i meseci intenzivno radio, reci nam kakav je projekat u pitanju i šta očekuje naše gledalce. Da, po pitanju je projekat koji se zove Novini, to na bugarskom jeziku, na srpskom jeziku Novini znači vesti. Projekat koji si, kao što si pomenula, finansira Ministarstvo kulture i informisanja i bavi se upravo životom pripadnika bugarske nacionalne manjine u Srbiji. Pet epizoda je serijala Novini i one će biti emitovane svakog četvrtka, počev od sutra, dakle 16. januara, od 21 sat na našem programu. Rekao si otprilike da kažemo generalno o projektu, a sada nam reci kroz epizode koje će to teme biti obrađene i šta će moći da se vidi. Da. Pet epizoda, dakle isto toliko i tema. Prva epizoda bavi se jezikom bugarske nacionalne manjine, konkretno kako pripadnici bugarske nacionalne manjine uče svoj maternji bugarski jezik u Srbiji, i to smo gledali da prikažemo kroz škole gde se bugarski jezik izučava od prvog razreda osnovne škole, ali se osnove bugarskog jezika u Dimitrovgradu i u Bosilegradu izučavaju već tokom predškolskog obrazovanja. Dakle, druga emisija je posvećena tradiciji i kulturi Bugara u Srbiji i tu je akcenat bio na ustanove kulture u ove dve opštine. Također govorimo i o informisanju na bugarskom jeziku i tu su nam sagovornici bili kolege iz medija, dakle iz Dimitrovgrada i iz Bosilegrada. Jedna od tema jesu i projekti prekogranične saradnje upravo u ovom pograničnom regionu, i to je dakle prekogranična saradnja Srbije i Bugarske. I u poslednjoj epizodi biće reći o ulozi i značaju Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine. S druge strane, vrlo je kompleksna tema i puno sagovornika, da kažemo, u različitim delovima, počevo od Beograda i ministarstva, pa eto, pomenuo si i do Bosilegrada, koliko je bilo zahtevno ići na teren, prikupiti sve informacije, pronaći sve sagovornike i na kraju sa svojim timom ili ekipom uobličiti to sve. Da.
Pa bio je izazov, ali uglavnom nismo nailazili na te prepreke da neko ne želi da govori za serijal. Od svih sagovornika koje smo kontaktirali, putovali smo dosta, dakle, kao što si pomenula, Dimitrovgrad koji nam je ovako geografski najbliže, ali svakako i Bosilegrad i Beograd, te za naš serijal govori između ostalog ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov, generalni konzul u Nišu, kome ovih dana ističe mandat Edvin Sugarev, kao i predsednici opština Dimitrovgrad i Bosilegrad, dakle Vladica Dimitrov i Vladimir Zaharijev, i to su opštine u kojima je zapravo većinsko stanovništvo prema popisu iz 2011. godine su pripadnici bugarske nacionalne manjine. Osim toga, dakle, predstavnici ustanova kultura, bili smo i u školama, govori učenici o tome koliko njima znači što uče bugarski jezik, a gledalci će moći da saznaju detaljnije o tome kakva sve odeljenja postoje u srednjim školama. Dakle, eto, čisto primjer radi, u Dimitrovgradskoj gimnaziji već 10 godina postoje odeljenja koja i na srpskom i na bugarskom jeziku, što gimnazijska, što odeljenja stručnog usmerenja, u ovom konkretnom slučaju odeljenja turističko-hotelijerskih tehničara. Ti si, da kažemo, mogu slobodno reći, dugo u medijima, da, u tom smislu da pratiš brojne aktivnosti, pa eto i u Dimitrovgradu i u našem okrugu pratio si, nešto nam je bilo poznato. Da li je nešto tebi sada novo u celoj ovoj priči dok si istraživao što se odnosi na nacionalne manjine i njihovu zastupljenost i odnosno jezik koji koriste? Pa uvek saznate nešto novo i uvek se tokom rada na jednoj temi otvori još neka tema, tako je bilo i u ovom slučaju, videće gledalci koji budu pratili serijal, ali izazov je bio i u tom smislu što sve to treba uklopiti u jednu celinu, da sve to bude povezano, iako su zasebne teme, ali se one međusobno svakako prožimaju. Ono što jeste interesantno za ovaj serijal jeste da će biti emitovan i na srpskom i na bugarskom jeziku, dakle u svaki segment svake emisije biće posebno na bugarskom jeziku. Neke intervjue smo radili na bugarskom jeziku, recimo sa ambasadorom i sa konzulom. Vesti na bugarskom jeziku čitaće Aleksandar Aleksić, on mi je dosta pomogao i pomaže mi oko tog dela, i moram da iskoristim ovu priliku da se zahvalim i kolegi snimatelju Milošu Maniću, kao i montažeru Bojanu Đorđeviću. Zaista smo predano radili na ovom serijalu i eto, nestrpljiv sam i ja da krene ova prva epizoda sutra, moram da priznam. Svaka realizacija svakog projekta daje određeni rezultat, ali i onima koji rade neku novu ideju. Da li imaš ti negde možda neku ideju za neki naredni konkurs ili neku drugu priču? Pa ima ideja. Uvek ima ideja i nadam se da ćemo i to uspeti da realizujemo, i moja ideja je da to bude nešto potpuno drugačije kada govorimo o konceptu u odnosu na ovaj serijal, i da samim tim gledaocima ponudimo nešto, opet nešto novo, što će značiti i pripadnicima bugarske nacionalne manjine, ali i generalno svim gledaocima. I upravo zbog toga je negde i ova emisija i na bugarskom i na srpskom jeziku, da to mogu da razumeju i pripadnici bugarske nacionalne manjine, ali i svi ostali koji budu pratili ovaj serijal. Ne sumnjamo u tvoj rad, naravno, i kolega koji su sa tobom radili na tome. Ovaj drugi deo nek ostane da prvo pogledamo prvi serijal, a od tebe sigurno očekujemo i kasnije aktivnosti. Da podsjetimo, znači sutra u 21 sat. Sutra, dakle, u 21 sat prva epizoda posvećena jeziku bugarske nacionalne manjine, i u narednih 5 nedelja, dakle svakog četvrtka u 21 sat, serijal novini na našem programu i u produkciji naše televizije. Hvala puno na gostovanju, a nama ostaje da vas podsjetimo, znači večeras u 21 sat šansa za roditeljstvo. Koleginica Ana Filipović-Gogić je vrlo interesantnu priču priredila za vas, najbolje da pogledate. Kasnije ćemo sigurno dobiti i vašu reakciju na sve te emisije koje su pripremljene, i sutra u 21 sat novini koje je radio Denis Ranđelović. Čuli
čuli ste kolegu Denisa Ranđelovića, a što se tiče drugog serijala, emisija pod nazivom Van telesna oplodnja šansa za roditeljstvo u produkciji naše medijske kuće, one će večeras premijerno početi da se prikazuju. Pet epizoda serijala posvećene su van telesnoj oplodnji, svim izazovima kroz koje parovi prolaze u borbi za dete, psihološkoj podršci koja je neophodna mogućnostima koje daje država kroz program besplatne van telesne oplodnje o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ali i pomoći lokalne samouprave, odnosno društveno odgovornih kompanija i o iskustvima onih koji su svoj san ostvarili upravo kroz postupak van telesne oplodnje. Ovaj projekat podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja. Prvu epizodu pod nazivom I mi želimo bebu možete pogledati večeras od 21 sat. Svaka naredna emisija biće emitovana svake naredne srede. Bili ste vredni i ovoga puta, dva puta po dve karte za predstojeći 8. sajam pirotske peglane kobasice. Dobile su Ivana Madić i Gordana Panić. Prve tri cifre njihovih telefona su 316. Telefoni i dalje zvone, ali evo ove dve dame su bile brze i one će sutra moći tokom prepodneva da podignu karte u našoj redakciji. Mi nastavljamo program, prelazimo na oblast kulture. Narodna biblioteka Pirot organizuje predavanje i promociju knjiga Sve je ovde legenda i hodočašće na krv Ljubomira Saramandića, kustosa Srpske kuće na krvu. Promocija je sutra u 19 sati u čitaonici Pirotske biblioteke. U petak, 24. januara, ansambl Narodnog pozorišta Pirot izvešće ponovo predstavu Nema dade, nema bate. Predstava počinje u 19:30. Karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti svakog prepodneva u prostorijama pozorišta ili sat vremena pre početka predstave. Muzej Ponišavlja i ove godine raspisao je konkurs za najbolju fotografiju pod nazivom Ne briga o kulturnom nasleđu. Fotografije mogu da budu snimljene fotoaparatom ili mobilnim telefonom. Autori mogu da učestvuju sa više autorskih fotografija. One moraju da budu u JPG formatu. Radove slati elektronskom poštom na adresu muzejpirot@gmail.com najkasnije do 15. februara. Potrebno je dostaviti ime i prezime autora, broj telefona i naziv fotografije. Najuspešniji autori fotografija biće nagrađeni, a najbolje fotografije biće postavljene na izložbi u muzeju. Jedna informacija iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Posebna novčana naknada za decembar prošle godine isplaćuje se danas uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka, obaveštavaju iz filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Centar Ministarstva odbrane za grad Pirot uvodi regrute u vojnu evidenciju po opštem pozivu. Uvođenje u vojnu evidenciju je svakog radnog dana od 13. do 28. februara od 9 do 15 sati u Pirotu i Babušnici. U Beloj Palanci i Dimitrovgradu samo petkom od 9 do 14 sati, a nakon predviđenog roka po pojedinačnom pozivu tokom cele godine. Regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju treba da ponese ličnu kartu. Ukoliko ne poseduje ovaj dokument, na uvid je potrebno poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu je potrebna važeća putna isprava. Sve dodatne informacije regruti mogu dobiti u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu nadležnom za mesto prebivališta ili na sajtu Ministarstva odbrane. Vreme je i za sport. Prozivkom igrača koji je obavio šef stručnog štaba Dejan Čelar, Pirotski Radnički danas je počeo pripreme za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. Lopta se zakotrljala na terenima fudbalskog kluba Radnički u Senjaku. Beli su danas počeli pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije. Prvoj prozivci koju je obavio trener Dejan Čelar prisustvovala su 23 fudbalera. Kako istakao predsednik Zoran Nikolić, cilj je da se gro ekipe iz prvog dela prvenstva sačuva na okupu, da se izbori plasman u play-off i tako prebrinu sve brige oko opstanka. Verovatno će biti nekih manjih kadrovskih promjena kada je u pitanju sastav našeg tima, ali kažem, u ovom trenutku niko nije uzeo ispisnicu i niko nije došao. Kažem, ono što možemo očekivati, a 15-20 dana traje prelazni rok, verovatno su to neke minimalne izmene. U suštini, zadovoljni smo onim što smo postigli u jesenjem delu, pre svega odnosom fudbalera prema igri. Mislim da su i navijači zadovoljni, znači želimo, zato smo i želeli da zadržimo kostur tima i u tome smo, čini mi se, i uspjeli. Želja nam je da
ako govorimo već o nekim željama rezultatskim, budemo među prvih 8. Na taj način svakako ne bi strahovali za neko napuštanje lige, naprotiv želimo da eventualno da igramo taj play-off. Novina je da će posle dužeg vremena radnički deo zimskih priprema najverovatnije odraditi i u inostranstvu. Pokušavamo da obezbedimo pripreme van Pirota, nešto što fudbalski klub Radnički, čini mi se, godinama sebi nije mogao da priušti. Procena je da bi takve pripreme bile dobre, ne samo zbog uslova, jer na kraju krajeva i Pirot ima dobre uslove, ali možda zbog homogenizacije ekipe, zbog tog nekog druženja, jednostavno mislim da bi bilo dobro da desetak dana svi odu negde na pripreme. Kako, kada, gde, o tome će svakako stručni štab odlučiti. Mi iz uprave smo tu samo da pokušamo da logistički pomognemo oko realizacije svega toga. Uz šefa stručnog štaba Dejana Čelara i danas Milan Ćirić i Nenad Jončić. Što se igrača tiče, svi sem Pobulića i trojice golmana Šuljagića, Gančeva i Cvetanovića odradili su prvi trening. U petak stiže i Edoa Gaj Serž koji je u Kamerunu na odmoru. Izvesno je da postoji ogromno interesovanje ne samo za Miloša i za Dimitrija, već za mnogo drugih igrača koji su igrali ove polusezone. Međutim, naše odbijanje tih nekakvih ponuda, odbijanje od stvari, želja da zadržimo ekipu i njihova želja da nastave s nama do kraja, samo govore da je ovo zdrava sredina, da su naši međuljudski odnosi perfektni, stručni štab, uprava kluba, odnosi u slačionici, tako da evo, svi su došli danas nasmejani i stvarno mi je zadovoljstvo da nastavimo, jer ja sam trener koji ne polaže mnogo na pripremni period, to je samo nastavak rada. Biće 7 utakmica, verujemo da ćemo odabrati pravu opciju za početak februara, za te 2 nedelje kada bi trebali da odemo do Bugarske. U zavisnosti od odlazaka klub će reagovati i angažovati pojačanja. Nekoliko novih lica bilo i na prvom treningu. Ima nekoliko novih lica, to su igrači koji su došli na probu. Naravno, određene preporuke postoje za njih, nećemo ih danas pominjati, ne bi bilo zahvalno. To su momci koji žele da se pokažu. Ne dolaze iz sjajne situacije da su izabrani od strane kluba nakon dobrih igara u drugim klubima. To su igrači koji traže svoju šansu i to je uobičajena pojava na pripremama. Prve 2 nedelje ekipa će raditi u Pirotu. 1. februara Beli će imati prvu probu protiv Niškog Sinđelića, a posle toga odlaze najverovatnije u Bugarsku, gde će odigrati još nekoliko trening utakmica. Prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije počinje 29. februara. Ženski rukometni klub Pirot pripreme za novu sezonu počinje danas. Prozivka rukometašica je u 19:00 u hali Kej. Prolećni deo prvenstva Prve lige Istok počinje 29. februara. Naše rukometašice u prvom kolu gostuju u Boljevcu gde se sastaju sa ekipom Rtnja. Još jedna informacija pre nego što vas pozdravimo. U nedelju 19. januara, kao i prethodnih godina, biće obeležen Svetski dan snega na Staroj planini. Polazak je ispred hale Kej u 20:00, a prevozi i ski pas su besplatni. Radi se pod nadzorom profesionalnih trenera. Manifestaciju godinama unazad organizuje Skijaški snowboard klub Stara planina uz podršku FISA, Skijaškog saveza Srbije, Javnog preduzeća Skijališta Srbije grada Pirota i ove godine i ski škole Avantura Stara planina. Eto, to je bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje Hronike za večeras. Ja vas podsjećam da u 21:00 možete pogledati premijerno prvu emisiju iz programa Vantelesna oplodnja, šansa za roditeljstvo autora koleginice Ane Filipović-Gogić. Prva epizoda nosi naziv I mi želimo bebu i možete pogledati večeras u 21:00 na našoj televiziji. Sutra u 21:00 počinje serijal koji radi kolega Denis Ranđelović na Hvala na pažnji i prijatno!